Povodom Svjetskog dana zdravlja građani općine Banovići imali su priliku besplatno izmjeriti krvni pritisak i visinu šećera u krvi. Aktivnosti su realizovane pod pokroviteljstvom Doma zdravlja Banovići, a već drugu godinu zaredom Asocijacija žena Stranke demokratske akcije Banovići učestvuje i realizuje aktivnosti. Da povodom Svjetskog dana zdravlja 7. aprila damo svoj doprinos i svojim djelovanjem pomognemo našim građanima u očuvanju i održanju svijesti vezano za ovaj dan zdravlja. Naravno, taj Svjetski dan zdravlja koji je svaki godin 7. aprila se koristi za promociju zdravlja, za organizovanje raznih događaja i javno-zdravstvenih akcija. Visok krvni pritisak i visoke vrijednosti šećera u krvi opterećuju srce i, nažalost, sve su češći problemi sa kojima se građani susreću. Ipak mogu se lako kontrolisati zdravijim životom i prevencijom, podsjećaju ljekari. Stoga ne iznenađuje činjenica da se oko štandova za mjerenje pritiska i visine šećera u centru Banovića okupio veliki broj onih koji su željeli znati u kakvom stanju se nalazi njihov organizam. Varira mi pritisak i šećer i... Samo pritisak izmjerio 140-75. Ove godine, osim prakse pružanja besplatnih zdravstvenih usluga povodom Svjetskog dana zdravlja, građani Banovića u svom domu zdravlja mogu uraditi skoro sve preglede koji se rade u većim gradovima i općinama. Od 1. januara omogućena je kompletna ultrazvučna dijagnostika, a uskoro će se pacijentima moći uraditi i mamografija. Naime, za 10 dana se očekuje instaliranje mamografa vrijednosti nešto više od 90.000 konvertibilnih maraka. Ovogodišnji svjetski dan, osim pružanja usluga, u Banovićima je obilježen i dijeljenjem jabuka građanima kao simbola zdravlja, u čemu je učestvovalo 20 članica Asocijacije žena Stranke demokratske akcije Banovići.